Vreme berbe jesenjih sorti jabuka utvrđuje se u zavisnosti od vremenskih uslova i zrelosti, kaže Goran Svetozarević iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe i dodaje da su ovogodišnji uslovi pogodovali njenoj proizvodnji. Iako je tokom leta bilo suše, poljoprivredni proizvođači koji su je navodnjavali mogu da očekuju kvalitetan rod. Plodovi bi trebali da budu zdravi, da imaju intenzivnu boju karakterističnu, znači za svaku sortu pona osob, što je isto jedan od uslova, odnosno pokazitelja za zrelost. Znači, prelazak osnovne boje prema žutoj za žute jabuke, to je ta, ta karakteristika da su plodovi već sazreli, odnosno osnovne prema crvenoj boji, da, to je ta druga karakteristika. Ovaj, I to su ti neki stari metodi još uvek provereni, koliko toliko i važeći znači za one manje zasade, za okućnice, za vikendice. Svetozarević dodaje da područje Pirotskog okruga pogoduje proizvodnji jabuka, a one koje se bave plantažnom proizvodnjom savjetuje da prate vremenske uslove i sazrevanje ploda kako bi odredili najbolje vreme berbe. Već je proizvodnja gde ima, a u Pirotu ih ima unazad deseta godina, znači postoje nekoliko plantaže da, ne. sa možda 20 do 30 ari proizvodnje jabuke to je visoko intenzivna proizvodnja i jedan zasad nadomak Pirota to je nešto preko 10 hektara što je za svaku pohvalu jer ako uzmemo u obzir da ranije nije bilo te plantažne proizvodnje jabuka u Pirotu znači sada i to imamo oni ovaj ne bi trebali da prepustaju u slučaju време бербе, односно треба да прате метролошките појаве. појави. Друга ствар е, значи, да постојат рефрактометри, пенитрометри, значи тоа се тие неки инструменти где се мери овој шеќер, односно мери се тврдоце плода. И још една ствар, ќе шува колико толико е важече период од цветање јабуке до созревање. Значи тоа е за одредене сорте негде, односно зависно од сорте 140-145 дена, па иде негде у и до 160 дена. Ranih godina bile su zastupljene starije sorte koje su bile otpornije na bolesti i štetočine, a proizvodnja je bila dobra. Novije sorte jabuka na našem području, poput green smita, crvenog i zlatnog delišesa, zahtevaju drugačije uslove tretiranja. Traže da budu malo manje bujne podloge, odnosno naši gušća sadnja, navodnjavanje je obavezno, И тоа е таа нека да кажем нови мера. Раније су јабуке веќе сам рекол, значи садене редје, односно не се калемнени на дивљу јабуку, де коренов систем разгранат и наводњавање, едноставно не е било код јабука. Савремени начин производња јабуке, значи е незамислив без наводњавање. Kako metrolozi najavlju naglo zahlađenje, Svetozarević savjetuje poljoprivredne proizvođače da obave berbu u drugoj polovini septembra. U slučaju da mrazeva ne bude, berba se može obaviti i krajem septembra kada će jabuka biti još slađa i zrelija.